6. oktobar, imamo dane vine i rakije u mesto Izvor, pored selo Izvor, pored Pirota. Pored toga imamo i 36. regionalnu poljoprivredni sajam u Požegi. Nakon toga odmah nas čeka i Cheese Fest u Beogradu, 13. oktobra, kao i regionalni privredni sajam u Paraćinu, koji je dan dva pre toga, 11. i 12. se održava. Odmah pored toga su mlinarski dani u Novom Sadu 13. oktobra, pekarski dani u Aleksincu 19. oktobra, babušnica sa svojom vurdijadom 20. oktobra i na kraju kao krov svega toga dolaze dani hleba i sira, odnosno dan mlekarske škole sa domom učenika 1. novembra. Paralelno sa svim tim, odmah da kažemo, da napomenemo, ono što smo zaboravili, delimično učestvuje samo mlekarska škola sa svojim proizvodom, ali gledamo da maksimalno na tim sajmovima budu uključeni i naši učenici obrazovnih profila prerađivač mleka i prehrambeni tehničar. Tako da ćemo malo pre nabrojavane sajmove neke realizovati sami kao radionica, a negde će biti prisutni i naši učenici koji će predstavljati našu školu. Paralelno sa svim tim, jedan veliki projekat u organizaciji sa Tempus agencijom, Erasmus Plus, mobilnost đaka u Bugarskoj. Pripreme su uveliko u toku, imamo još mesec dana, u periodu od 11. do 25. novembra bit će organizovana mobilnost đaka u Bugarskoj, gde će 8 učenika svih obrazovnih profila imati priliku da rade u preduzećima u Bugarskoj. Naravno, svako u svojoj sferi. I tako da je to trenutno apsolutna jedna, da kažemo, aktivnost koja nam je iznad svega.